Da vlada Tuzlanskog kantona nastavlja u ispunjavanju zacrtanih mjera potvrdio i period od 100 dana njenog rada. Realizacija mjera i dinamika kojom vlada radi pokazatelj su značaja kontinuiteta. Tuzlanski kanton je imenovanjem ove vlade dobio upravo to, političku stabilnost kao preduslov za realizaciju kapitalnih projekata, od kojih upravo građani imaju najviše koristi, ali i pokretanje značajnih reformskih procesa i procesa putne deblokade Tuzlanskog kantona, rekao između ostalog premijer Irfan Halilagić u obraćanju novinarima na današnjoj preskonferenciji. Kada se radi o periodu od 100 dana do 30. juna ove godine, istaknuto je ovom prilikom, ukinuto je plaćanje premije zdravstvenog osiguranja, poboljšan status boračke populacije kroz usklađivanje zakona i uvođenje u pravo na egzistencijalnu naknadu supruga umrlih boraca. U vladi su ponosni na mjeru maturalni poklon za uspješan kraj i novi početak, jednokratnu novčanu pomoć maturantima radi pripreme za maturu, ali i na ulaganje u nauku, podršku naučno-istraživačkom radu od 1 milion maraka. Jedna od mjera je Ured za borbu protiv korupcije, odnosno stavljanje u funkciju registra podataka o nosiocima javnih funkcija i imovini. Mislim da je evo izvjesno za neki 15-20 dana da će registar biti dostupan javnosti, ono što je važno istaći. I evo vidite da je ta web stranica, web lokacija spremna, dakle svi podaci su unešeni u registar i taj najveći dio posla je u suštini i odrađen i završen. Ono što želim napomenuti jeste činjenica da smo realizovali i jednu mjeru koja nije bila planirana za ovaj period. Radi se dakle o zgradi vlade Tuzlanskog kantona, odnosno izboru ponuđača za projektovanje glavnog projekta. Naime, potpisivanjem ugovora sa izabranim izvođačem radova za izradu glavnog projekta, rekonstrukcije, dogradnje i nadogradnje objekta Soda Sod Tuzla, zvanično je započeta realizacija najavljene rekonstrukcije i adaptacije zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Premijer je podsjetio da smo kanton koji je prvi u zakonom utvrđenom roku usvojio budžet, te da je prije nekoliko dana usvojen i rebalans kantonalnog budžeta u cilju realizacije zacrtanih mjera. Ja sam zadovoljan radom vlade Tuzlanskog kantona. Ona, kao što rekao, ima kontinuitet rada, predanosti radu. Vidjeli ste da smo bili na terenu kad god je bilo potrebno, kada su se desile ove određene okolnosti koje su od nas tražile da budemo sa građanima Tuzlanskog kantona. Iako se pred vladom Tuzlanskog kantona našlo dosta neplaniranih izazova, počev od poplava, nemilog događaja u Lukavcu, ali i brojnih drugih, kontinuitet njenog rada nijednom nije doveden u pitanje. Zadržana i transparentnost rada, čiji pokazatelji današnja preskonferencija, kao i sve prethodne organizirane u cilju prezentacije realizovanih mjera, zaključuje premijer Irfan Halilagić.